Današnji skup je organizovao odbor za poljoprivredu naše regionalne privredne komore i na današnji skup praktično na neki način i predstavlja otvaranje realizacije inače naših programskih aktivnosti. Sa jedne strane, a sa druge strane, mi u realizaciji naših programskih aktivnosti uključujemo u saradnju mala i srednja preduzeća i druge organizacije, udruženja, a ovoga puta imamo zaista interesantne teme iz oblasti naših aktivnosti koje se odnose konkretno na oblast danas finansiranja i investiranja u oblasti poljoprivrede. Obzirom da Odbor za poljoprivredu u ovoj 2016. godini ima nameru da kroz svoje programske aktivnosti pokrene niz najznačajnijih pitanja koja su u interesu razvoja poljoprivrede, kako u oblasti finansiranja i investiranja, tako i u oblastima suštinskih pitanja povezivanja, na primjer, primarne poljoprivredne proizvodnje i prerađivačkih kapaciteta, pokretanje značajnih inicijativa u oblasti razvoja menadžmenta u oblasti poljoprivrede, pokretanje inicijativa koje pokušavaju da razreše neka pitanja i da to prinose malim i srednjim preduzećima na njihova bolja pozicioniranja na tržištu, odnosno za bolje konkurentsko pozicioniranje na tržištu i niz drugih pitanja. Dakle, a danas mi primarno smo, dakle, snagom kompetencije Privredne komore u toj ukupnoj institucionalnoj komunikaciji uspeli da, zahvaljujući našoj dobroj saradnji sa mnogim institucijama i organizacijama, da danas organizujemo sastanak sa narodnim predstavnicima Narodne banke Srbije i da obradimo nekoliko značajnih tema, a pre svega tu ćemo govoriti o kreditima za poljoprivredu, odnosno za poljoprivrednike. Govorit će se danas i o penzionim fondovima, a istovremeno ćemo odraditi jednu značajnu temu koja za nas, koja je vrlo kompleksna, ali će temeljito uvodno danas biti obrađena za naše poljoprivrednike, vezana za europske fondove, odnosno za IPARD program. Ja bih samo rekao ukratko da smo veoma zadovoljni što će Narodna banka kao neutralna organizacija danas, ona prosto ima jednu vrlo finu, edukativnu i razvojnu misiju da prezentuje sve vezano za karakter i neka suštinska pitanja kreditiranja, modela nove kreditiranja, a mi smo naročito zainteresovani da vidimo da li postoje i kako postoje novi modeli kreditiranja za poljoprivrednike s aspekta dugoročnog ulaganja i dugoročnih finansiranja, što je jako bitno u komponenti ukupnog razvoja. Što se tiče penzionih fondova, to će biti također interesantno, zbog toga što mi smatramo da su penzioni fondovi vrlo bitni, vidjet ćemo kakav je to karakter, vrlo bitni za jednu, rekao bih, jednu socijalnu, deo socijalne sigurnosti naših poljoprivrednika, egzistencijalne sigurnosti, ali oni istovremeno imaju i značajan uticaj i na ukupni ekonomski razvoj poljoprivrede, pa ako hoćete i značajno utiču i na deo socijalne stabilnosti zemlje. Kao što je rečeno, mi danas imamo jedan vrlo značajan sastanak koji je vezan za jednu grupaciju naših građana koji pomalo su uvek po strani stajali. Naime, radi se o poljoprivrednicima koji postaju vrlo značajan subjekt u privrednim zbivanjima ne samo našeg regiona, nego i zemlje. Iz tih razloga, reorganizacijom komorskog sistema praktično je uzet jedna značajna obaveza u smislu edukacije poljoprivrednika i u smislu podizanja nivoa njihovog znanja i u smislu podizanja njihove spremnosti da budu konkurentni na tržištima koja su sve probirljivije. U tom cilju, kao što je već i rečeno, imat ćemo teme koje su vezane za kreditiranje, vezane za dobrovoljne penzione fondove, ali ne sa stanovišta onog pitanja gde su pare, koliko para, nego kako prići u odabiru pravog kredita, odnosno kako prići u odabiru prave varijante i doneti pravi izbor. Suština trećeg pitanja vezanog za evropske fondove je nešto što je budućnost i ove i sredine šire, znači i Srbije. Znači, radi se o pristupnim fondovima. Mi smo zemlja kandidat koja je počela pregovore i mi smo za sad u tom delu
predpristupnih i pristupnih fondova, jedan od tih koji se tiče poljoprivrede IPARD 2, koji treba da da odgovore na to koliko je naša poljoprivreda ili poljoprivrednici spremni da konkurišu i da dobiju kredite, odnosno grantove ili bespovratna sredstva od Evropske unije. Činjenica je da će neke zablude koje su do sada bile morati biti ispravljene, jer do sada su uglavnom kolale priče da je kad uđemo ili kad se primaknemo Evropskoj uniji, da će para biti koliko hoćete. To baš nije tako. Znači, potrebno je zadovoljiti određene kriterijume, pre svega spremnost i ekonomsku moć koju moraš imati da bi mogao da odgovoriš zahtevima onog ko daje pare. Znači, mi hoćemo danas da ljude upoznamo sa time i da im kažemo da treba da budu spremni, jer IPARD kao jedan značajan fond za razvoj poljoprivrede i rurala, ruralnog dela u Srbiji, startuje već ove godine, iako je trebao da startuje pre dve godine, ali zbog nekih problema sa akreditacijom Srbije, mi to nismo uradili i treba da se završi 2023. godine. Radi se o jednom ozbiljnom iznosu sredstava od 175 miliona evra koje daje Evropska unija, zatim u obavezi Srbije da izdvoji do 25% na taj iznos i obaveza poljoprivrednika da participiraju jedan deo koji će otprilike biti 50%. To znači, kad sve to saberete, radi se o investicijama koje će vrediti 400 miliona evra. To je ogroman iznos, to je 50 milijardi dinara, to je jedan ogroman iznos koji treba značajno da doprinese razvoju ruralnog dela u Srbiji.